Odigravanjem mečeva za plasman danas je završena Bema Liga mladih rukometaša Trebinskih osnovnih škola. Gledamo prilog kolege Ratomira Mijenovića. Preko 100 mališana je uživalo u mečevima, velike borbe na parketu donijele su i veliko drugarstvo, tako da je interes za ovim takmičenjem i za samim rukometnim sportom sada još veći. Dragiša, svjedoci smo jednoj zaista odličnoj akciji, ono što je neophodno i potrebno, ne samo rukometu, to i svakom sportu. Bema mini liga, kako je došlo do organizacije ove akcije, s obzirom stil od početka u toj priči? Pa jeste, akcija je počela prije neka 2-3 mjeseca, krenuli smo sa ligom, cilj je bio da što više djece uključimo u rukomet i u sport, da kroz školski sport stiču neka nova drugarstva, prijateljstva i da uđu u samu materiju rukometa, rukomet igre. Mini rukomet je prilagođen ovome uzrastu djece od 10-11 godina i mlađi, tako da ova liga je pravi pogodak i mislim da će ova prva liga da će ostati urezana zlatnim slovima u trebinjski rukomet. Dobro, ova liga ima svog sponzora Bemu i gospodina Marina Krovičevića. Mislim da je ovaj korak jedan zaista neophodan bio. Kakve su akcije djece, profesora fizičkog vaspitanja, pa na koje krajeve i roditelja, bez čije dozvole ne može ništa ne biti, jel? Jeste, pa evo, sve smo uz pomoć sponzora, generalnog sponzora lige, gospodina Marina Krovičevića, kome se ovom prilikom zahvaljujemo. Sve to organizovano, naravno, u dogovoru sa direktorima škola, sa profesorima fizičkog, sa nastavnicima, svi su dali svoj doprinos i svi su našli smo kod svih jedan dobru saradnju i pozitivne reakcije. Naravno, djeca kao djeca vole da se igraju, takmiče se i to je onaj prava ta draž ove lige i sporta školskog. Djeca su oduševljena na svakom ovome nekom kolu te lige, bila je jako dobra atmosfera i bile, zaista smo zadovoljni svom ovom pričom i akcijom. A bilo bi pogrešno ako ovo ne bi bilo nastavljeno na narednim godinama? Naravno, ne naredne godine, već u septembru, oktobru, kada krene nova školska godina, u planu smo da krenemo sa drugom ligom, znači isto, vjerojatno će biti peti i šesti, samo će biti malo mlađa godišta za godinu dana. Nastavljamo, mislim da je ovo dobar onaj odgovor za sve naše one akcije koje idu ove godine i da onaj djeca uče rukomet, da se druže i bave sportom. Na kraju, mada ne i nevažno, da kažemo da je kod petih razreda, peti jedan, osnovne škole Jovo Jovanović Zmaj osvojio prvo mjesto. Kod šestih razreda, šesti jedan, osnovne škole Jovo Jovanović Zmaj osvojio prvo, šesti tri, osnovne škole Sveti Vasilije Ostroški drugo, a treće mjesto šesti tri, osnovne škole Vuk Karadžić Trebinje. U rukometnom klubu Leotar koji je provodio ovu akciju sve veći broj mladih rukometaša koji žele da učestvuju u narednom takmičenju, a njihova masovnost i izuzetna podrška kompanije Bema na realizaciju ovakvih turnira su nagovještaj lijepih dana rukometa u ovom dijelu Republike Srpske.